Mobilisani ruski vojnici su za Sputnik otkrili kako su se tokom borbi u području Svatovska u Donbasu suočili sa stranim plaćenicima. Bili smo u rovovima na liniji odbrane. Rekli su nam da se povučemo sa položaja u unutrašnjost, jer će artiljerijske jedinice gađati neprijatelja. Povukli smo se i vidjeli kako promiču senke neprijateljskih vojnika, rekao je jedan očevidac. Pojasnio je da su ruski vojnici tražili od grupe koja im se približavala da kažu lozinku kako bi saznali koja je to jedinica. Viknuli su "Predajte se Rusi", zatim smo na njih otvorili vatru, dodao je vojnik. Vojnici su naveli da su neprijatelji govorili poljskim ili slovačkim akcentom i dodao da su im odgovorili da se Rusi ne predaju. Ruska vojska je više puta saopštavala da na strani kijevskog režima ratuju poljski plaćenici. Konkretno, Ministarstvo odbrane Rusije je krajem novembra saopštilo da je u Harkovskoj oblasti uništeno do 200 poljskih plaćenika i preko 100 plaćenika iz Legije stranaca u Donjeckoj Narodnoj Republici. U istom periodu je saopštavano da poljski plaćenici trpe velike gubitke kod Kremenke, Lisičanska, Svatova i u drugim pravcima u Luganskoj Narodnoj Republici. Zvanična predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova je početkom novembra izjavila da je u Ukrajinu stiglo više od 8.000 plaćenika iz preko 60 zemalja, a da su najbrojnije grupe iz Poljske, Amerike, Kanade, Rumunije i Velike Britanije. Do tada je bilo uništeno preko 3.000 stranih boraca, a isto toliko se vratilo kući.